Prije dva mjeseca Rahima Bjelovuk je svoj stan u Sarajevu zamijenila sobom u staračkom domu. Mjesečna primanja, nešto viša od 200 eura, nisu joj bila dovoljna za hranu, režije i lijekove. Na mjestu u staračkom domu, kaže, nije dugo čekala. Od kuće i meni do sad nije moglo biti, dok nije poskupjelo ovo ništa, nije moglo biti 300 maraka za režije, dvosoban stan. A gdje je sve ostalo? Gdje su lijekovi, gdje je hrana, gdje? A ovdje imam sve za 407 maraka. Koliko košta boravak u javnom sarajevskom gerontološkom centru u kojem je smješteno više od 340 korisnika? Hrana, medicinska njega, servis za pranje veša. Sve je uračunato u cijenu. Na mjesto trenutno čeka 60 ljudi. Godišnja fluktuacija primjenih korisnika je oko nekih 150 primjenih korisnika, tako da svi dođu u nekom relativno kraćem ili dužem vremenskom periodu na red. Rad ovog centra subvencionira kanton Sarajevo. Prema podacima Federalnog ministarstva rada i socijalne politike, u Federaciji Bosne i Hercegovine funkcioniše 9 javnih ustanova koje zbrinjavaju starije osobe, a čiji su osnivači kantoni. U funkciji je i 5 ustanova čiji osnivač nevladin sektor. A što opet ne odgovara potrebama stotina onih koji su na listama čekanja širom Federacije Bosne i Hercegovine. Vjerovalo se kako će problem riješiti privatni starački domovi kojih je u tom dijelu Bosne i Hercegovine 37, ali zbog visokih cijena smještaja, pritisak na one koje subvencionira vlada je i dalje isti. Iz Saveza penzionera Federacije Bosne i Hercegovine tvrde da su starije osobe u sjeni interesovanja nadležnih vlasti. Jedno od pitanja koje tražimo od vlade je da se postara da ili napravi ili sufinansira smještaj tih ljudi u privatnim domovima. Već u Sarajevu počeli su da cvjetaju ti privatni domovi i to je dobra stvar, ali su cijene paprene. I penzioner sa ovakvim primanjima nema teorije da može tamo doći. Tako da znači ti su ljudi maltene prepušteni nama i sami sebi. Penzioneri u Bosni i Hercegovini u prosjeku mjesečno primaju 240 eura. U ovisnosti o vrsti usluge i zdravstvenom stanju korisnika, od 200 pa do 700 eura košta boravak u javnim staračkim domovima širom Bosne i Hercegovine. U privatnim su cijene više od 800 eura. Zahtjevi se rešavaju po datumu dospijeća prijavljenih prijava za smještaj. Pojedinci se u dom smještaju na osnovu rješenja socijalne ustanove. Ostali ovise o smrti korisnika smještaja u domu. Iz Banjalučkog centra za socijalni rad kažu da ne postoje prioriteti, te da služba određuje hitnost procedure. Preko centra za socijalni rad smještaju se samo ona lica koja ne mogu samostalno da se smjeste, odnosno nemaju dovoljno sredstava da bi finansirali smještaj ustanove socijalne zaštite. Ukoliko oni imaju prihode, oni su obavezni da svojim prihodima učestvuju u smještaju. Ako ti prihodi nisu dovoljni, da kažem, ta razlika sredstava se izdvaja na teret budžetskih sredstava, u ovom slučaju grada Banja Luka. Tri su ustanove za smještaj starijih osoba, čiji je osnivač vlada Republike Srpske u tom bosansko-hercegovačkom entitetu. Privatnih je više od 40. U cijeloj zemlji su javne ustanove i dalje najpoželjnije, kako zbog ekonomske prihvatljivosti, tako i zbog usluge krajnjem korisniku smještaja. Aida Bećir Hodžić, Al Jazeera, Sarajevo.